Utakmici Young Boys Crvena zvezda prisustvovalo je preko 5000 navijača našeg kluba koji su u Cirih došli iz mnogih evropskih gradova. U Cirih je došla i veća grupa navijača iz Beograda. Oni nisu stvarali probleme po gradu. Oko 60 minuta pre početka utakmice jedna grupa navijača je tramvajem krenula iz centra grada ka stadionu. Iako je u tramvaj kasnije ušao i veći broj domaćih navijača, incidenata nije bilo jer se radilo o dosta mladim navijačima švajcarskog kluba, tako da je vožnja ka stadionu prošla u prijateljskoj atmosferi. Nekoliko stotina metara pre stadiona iz tramvaja se vidjelo da se ispred stadiona nešto dešava. Grupa navijača Young Boysa koja je konzumirala alkoholna pića ispred jedne kafane provocirala je i gađala flašama nekolicinu zvezdinih navijača iz Evrope i došlo je do koškanja. To je bio znak kada grupa Delija napusti tramvaj i potrči da pruži pomoć drugarima u nevolji. Usledio je višeminutni obračun koji je prekinut tek intervencijom specijalnih snaga švajcarske policije. Nekoliko švajcaraca zadobilo je lakše i teže povrede, a stradala su stakla i inventar restorana. Nekoliko minuta pre početka meča usledili su novi incidenti. Ovoga puta unutar stadiona sukobili su se zvezdini navijači između sebe. Tačnije, navijači iz Matice i navijači iz Dijaspore. Kako smo uspeli da saznamo, nekoliko Delije iz Dijaspore je pokušalo da istakne zastavu sa petokrakom, što je druga grupa shvatila kao provokaciju. Policija i redari nisu intervenisali tokom obračuna Delija. Nekoliko navijača je prošlo sa lakšim povredama, iako se na osnovu svega viđenog činilo da će povrede biti mnogo ozbiljnije. Fudbalski klub Crvenu zvezdu po običaju očekuje i pozamašna novčana kazna zbog paljenja pirotehničkih sredstava i njihovog bacanja u teren.